Nastavnik Ivan Štasni Mijović pre gotovo godinu dana osuđen je na osmogodišnju kaznu zatvora jer je obljubio sedmoricu dečaka uzrasta od 11 do 15 godina. Apelacioni sud u Novom Sadu ukinuo je presudu Višeg suda zbog povrede krivičnog postupka. Razlog za ukidanje jeste bitna povreda odredba krivičnog postupka iz člana 368 stav 1 tačka 11 ZKP-a, jer izreka presude je nerazumljiva, a nisu dati razlozi za odlučne činjenice, pri čemu su oni koji su dati u znatnoj meri protivrečni. Osim kazne zatvora u trajanju od 8 godina, Mijoviću je poništena i mera zabrane vršenja poziva nastavnika u trajanju od 10 godina, ali će on u pritvoru biti do 23. juna. Mijovića su, osim za obljubu maloletnika zloupotrebom položaja, teretili i za prikazivanje, pribavljanje i posjedovanje pornografskog materijala.